رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله. Tako je iskušenja. Kada udare, one udaraju prave vjernike, one čvrste i jake. A oni koji su onako, jel tako, od bajrama do bajrama, od baklave do baklave, njega ništa ne udara. Nema ga šta udariti. Nego udara, znači, one jake, čvrste, pa on pokaže time svoju snagu. Pokaže da je njegovo korijenje jako i da to može izdržati. Pa iziđe iz tog još jači. Jer arapski primjer kaže akwal azmi ma kusir thumma džubir. Najjača kost je koja se prelomi, potom zaraste. Tu gdje je prelomljena, nikad više neće pući po istom mjestu. Puca pored, ali neće po istom mjestu. Pa uzvišeni Allah iskušava vjernike da ih ojača, da ih osnaži. Nećete rahatluk osnažiti. Osnažit ćete nekakva iskušenja kroz koja prolaziš. Stoga čovjek ne bi trebao da padne u očaj kada vidi da nailazi na iskušenje. Rasulullah, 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 Rasulullah. Svako glumi snažnog i hrabrog na tuđim leđima i na njegove koži. A muslimani su danas postali, nažalost, pokusni kunići u vezi s tim. Allahi rabbana wa bil islami ahyana wa 'allamana bi an nabqa li dinillahi a'wana.